الله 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 الله. Dali možeš ići na hač ako imaš financijsku mogućnost, a imaš dug sa kamatom? Ne. Prvo vrati kamatni dug, umanjiti kamatnu stopu maksimalno i onda obaviti hač. Prvo vrati. Osim Allahu dragi, da tebi banka kaže, slušaj me, ideš na rate, imaš rate i vratio sada sve. Ili vratio ti to u narednih godinu dana po toliko i toliko, u naredne tri godine koliko imaš da vraćaš. Kamata je ista, ništa se promijeniti neće, e onda bi bilo dozvoljeno. Jer to je gotovo, to je šta? To je fiksno završeno i tu nema problema, nema mogućnost da se što promijeni. Nema nejasnoće, nikakve, u tome da bi moglo doći do kakvih promjena, ništa ostaje kako jeste, onda je čovjeku dozvoljeno da ide, ako vraća, znači banci, na rate ono što bi vraćao, i tim ranijim vraćanjem ne može umanjiti šta? Procenat kamate, ništa. Kamata ostaje ista, onda bi bilo, inša Allah, dozvoljeno da ide. Allahu, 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 Allah, Allah.